Usled jačanja anticiklona sa istoka kontinenta, danas će se u Srbiji zadržati umereno oblačno i suvo vreme. U Timočkoj krajini očekuje se slaba kiša, a na jugu Banata košava i olujne jačine. Temperatura od 7 stepeni na istoku do 14 na zapadu zemlje. Od četvrtka hladnije, najviše dnevne temperature neće prelaziti 10 stepeni. U većem delu naše zemlje je pretežno oblačno, suvo i toplo, samo se u Timočkoj krajini očekuje slaba kiša. Vetar slab i umeren, u Košavskom području i jak, a u Južnom Banatu povremeno olujne jačine, južni i jugoistočni. Najviša dnevna temperatura od 7 do 14 stepeni.